अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहु वअशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. दुनियादार शख्स को Huzur kaže, svjetovna osoba kad kaže ako dobije stvarni ukus bogobojaznosti, onda on zapravo dobije sva blagoslova ovog svijeta. On će sigurno reći da je ovo, a svjetovna osoba će reći da je to beskorisna stvar i u ime religije, da je ovo samo jedan stup da ljude se okupi oko toga. Ja kažem da možda je u redu. Ovih dana u ime religije ima mnogo ljudi koji tako govore i zapravo imaju svoje vlastite ambicije, želje i ciljeve. Međutim, oni nemaju odliku bogobojaznosti u sebi. Niti ovu odliku postižu oni koji slijede takve ljude. Međutim, naspram toga mi vidimo da poslanici i njihove zajednice i oni ljudi koji slijede istinsko učenje, oni imaju ovu potpunu sigurnost i čvrsto vjerovanje u odliku bogobojaznosti. Živeći na ovom svijetu, uprkos tome što žive na ovom svijetu i što su zauzeti u svjetovnim poslovima, oni uvijek tragaju za bogobojaznošću i slijede put bogobojaznosti. Ja sam primio stotine pisama u kojima je spomenuta ova stvar, da Allah dželešanuhu, sa dovom da Allah u nama i u našim potomcima stvorio odliku bogobojaznosti. Ovo je njima sigurno dato zato što vjeruju u obećanog Mesiju alejhi selama i zato što osjećaju da smatraju da ispunjavaju zavjet svog bajata. Oni imaju ovu želju i strah od Allaha dželešanuhu. I to je učinilo da se oni potpuno nezainteresovani svetovnim stvarima, međutim oni nisu lišeni toga. Allah dželešanuhu daje svjetovne blagoslove i poslanicima svojim također i ljudima koji su istinski njihovi sledbenici koji slijede njihova učenja, oni su također blagoslovljeni svjetovnim blagoslovima i blagodatima. Ponekad privremeno budu neke periodi teškoće, međutim Allah pošalje na njih svoje blagoslove i situacija se popravi. Slično tome,
U bogobojaznosti postoji odlika zadovoljstva, jer ova odlika zadovoljstva oni zbog toga prolaze kroz određenu privremenu teškoću, međutim Allah dželešanu kakav god im blagoslov dadne, oni to spominju. I onda šta god takvoj osobi bude dato od Allaha dželešanu, čak mala stvar, oni imaju naviku da budu zahvalni Allahu dželešanu, to je odlika bogobojaznih ljudi. I onda ova navika zahvalnosti bude stvorena, onda Allah dželešanu daje još više blagoslova. I gledajući na ove blagoslove, istinski vjernik onda uvijek je spreman da dalje i sve više čini žrtve i zapravo to čini danas u ovo doba i vrijeme. Potpuno shvatanje o ovom predmetu, mi Ahmedi imamo to shvatanje. Ispred nas je vrijeme časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, isto tako vrijeme njegovog istinskog sluge i njegov također plemeniti primjer je također ispred nas. Hazreti Muslima radijallahu anhu, opisujući ovu stvar, kaže na jednom mjestu: pogledajte, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, sve stvari su ljudi od njega oteli, oduzeli. I slično tome od svih njegovih ashaba, sve su stvari oduzete, sve su im stvari oduzeli. Međutim, pošto njih nije briga bilo ni za što osim Allaha, Allah dželešanu im je dao sve stvari. I slično tome, obećani Mesija alejselam, on je sve ostavio radi Allaha i uprkos činjenice da je bio u svojoj familiji, bio je vlasnik polovine imetka i njegova snaha od brata žena, koja je kasnije dala zavet bajata, ona je mislila da je on, da je obećan Mesija, mislila da je on bez ikakve plate, bez ikakvih nema ništa da potroši i postojale su teškoće, međutim Allah je njemu dao blagoslov. Opisujući ove situacije, Hazreti Muslima ovdje spomenuo ovo na ovaj način. Je spomenuo, je rekao: u prijevodu ovo kaže, bilo je vrijeme, on kaže, kada sam ja živio na onom što ostane iza drugih ljudi od hrane. Međutim, sada Allah me je osposobio toliko da 1000 ljudi jedu za mojim stolom. Danas vjerovanje naš Ahmedi sigurno se uvećava kad pogledamo na njegovo rano doba, nego rano vrijeme, i također vidimo, pogledamo vrijeme koje je kasnije došlo. Opisujući dalje ovo stanje, Hazreti Muslima radijallahu anhu je spomenuo da je obećani Mesija alejselam, kad je bio rođen, onda njegovi roditelji su sigurno bili radosni kad se on rodio, međutim kad je on narastao, kad je postao mladić, bio je potpuno nezainteresovan za ovo svjetske stvari i njegov otac je, gledajući na njegovo stanje, osjećao se vrlo žalosno i mislio je da u sebi moj sin ništa ne vrijedi. Hazreti Muslima ovdje je naveo jednu stvar koju sam ja već spomenuo, da jedan put jedan Sik, bila su dvojica braće i oni su išli Mirza Gulam Kadir sahib, bratu obećanog Mesije alejselama, i jedan put se tako dogodilo da je on rekao našem ocu, Muslima kaže da idemo i da ga posjetimo, i rekao: idite i sretnite se s njim, prema tome idite i savjetujte ga. Tako je otac obećanog Mesije rekao ovom Siku da idu, on je obećanom Mesiji kao mladiću, da idu do obećanog Mesije i da ga savjetuju, vjerovatno da uzme neko zaposlenje. I ovaj Sik je rekao, Sik, osoba koja je bio Sik vjere, rekao je obećanom Mesiji: tvoj otac se osjeća neudobno pri pomisli da tvoj mlađi brat da živi na opskrbi koju mu brat obezbjeđuje. I on je rekao da njegov otac nastoji da mu nađe dobar posao i da je otac njegov rekao: ako umre,
ako umre, da će svi izvori sredstava i prihoda biti završeni. Muslim Maud kaže, ovaj Sik je kad se vratio, Hazret Mirzi Gulam Ahmedu, Hazret Mirzi, kad ocu obećanog Mesija, on je prenio šta je obećan Mesija rekao, da je on rekao da mu je otac, kako on rekao obećan Mesiji, da je otac mu se brine i da se brine ako umre šta će sa njim dogoditi. I on kaže da Hazret Muslim Maud alejhi salamu rekao, ovaj Sik mu je rekao, zašto ne prihvatiš ono što ti je otac rekao. U to vrijeme njegov otac je bio u Kaportali i nastojao da mu nađe neki posao i odlučili su da mu daju dobru službu u obrazovanju u Kaportali. Tako kad ovaj Sik, ova osoba Sik kaže, kad smo mi rekli obećanom Mesiji, zašto ne prihvatiš ovo što ti otac nudi, a za to obećan Mesija alejhi selam je rekao, moj otac se nepotrebno brine, zašto se on toliko brine o meni, ja već imam zaposlenje sa onim s kojim želim i volim. I onda kad se ovaj čovjek vratio, Sik, on je ocu obećanom Mesiji rekao ovo šta je sve bilo i šta je sve dogodilo. I njegov otac onda je rekao, ako je on tako rekao, onda je to u redu, zato što on nikad ne govori laži. Tako da Hazreti Muslim Maud kaže, ovo je početak obećanog Mesija alejhi selama i još to nije bio vrhunac, međutim privremeni napredak i visinu koju vidimo, da u vrijeme njegove smrti 1000 ljudi su bili spremni da polože svoje živote za njega. I onda je on spomenuo ovaj ajet koji sam ja, u izreku zapravo, ili ajet, koju sam već proučio, ranije smo ga proučili. U prijevodu kaže, bilo je vrijeme kad sam ja ono što je ostalo iza ljudi, hljeba i hrane, to je bio moj udio koji sam ja jeo, a danas je situacija da ja sada pazim i nadgledam hranu za toliko mnogo porodica. Kakav je ponizni početak bio obećanog Mesija alejhi selam. Onda oni ljudi koji su radili u kuhinji, bilo je možda 200 ili 250 ljudi je jelo u toj kuhinji i nema sumnje da je on bio jednako partner u nasljeđu poslije njegovog oca, međutim posve uobičajeno među ljudima, više među muslimanima, da onaj koji radi, on se smatra stvarnim nasljednikom imetka, a onaj koji ne radi, ne smatra se da je partner u tom nasljeđu. Ljudi općenito kažu, osoba koja ne obavlja posao, kakav udio može uzeti u imetku. Kad god bi mu neko došao da se sretne sa njim, on bi poslao poruku svojoj snahi od brata ženi, da mu pošalje hrane, ona bi govorila kako on samo uzima hranu, a ne radi ništa. On bi ovu hranu dao gostima ili bi jednostavno samo uzeo malo i to malo pojeo i živio je na tom. I ista žena koja je gledala s poniženjem i s prezirom na njega u to vrijeme, ona se je pridružila zajednici Ahmedija džemata na njegovoj ruci. Ukratko, kad je on započeo ovaj posao da radi za Allaha i početak toga nije tako jasno vidljiv, međutim vrhunac, klimaks koji je došao, ljudi su zaista iznenađeni. Sada mi također vidimo isto da ne samo Kadijan, nego čak izvan Kadijana, u jako mnogo zemalja svijeta, kuhinja, otvorena kuhinja obećanog Mesija alejhi selama neprestano radi. I u to vrijeme možda je bilo 2 ili 3 mjesta za kuhanje bilo tamo i kuhinja se vodila na tome. Međutim, mi sada vidimo da njegove kuhinje imaju mašine za pravljenje ovog plosnatog breda u Rabbi Kadijanu, u Velikoj Britaniji isto tako. Stotine hiljada od tih plosnatih komada hljeba pripremi se odjednom. U ovo vrijeme aranžman Allahovom milošću
Ovo je bio vrlo širok aranžman u kuhinji, opširan. I kao što sam već spomenuo, u prošloj hudbi s petkom, bilo je mnogo ovih novinara koji su došli. Gledajući na ovaj aranžman, ove mašine za pravljenje prosnatog hljeba i hrane i pravljenje hrane, oni su bili izuzetno iznenađeni. Jedan novinar i svi ljudi su gledali kako mi pravimo hljeb na toj mašini. I međutim, jedan novinar je želio da uzme malo hljeba, da proba i pojeo je. Zatim je rekao, mogu li još dobiti. Jedan, ovaj Ahmedi koji je bio s ovim novinarom, rekao je, možeš uzeti koliko god želiš, zato što je ovo kuhinja, otvorena kuhinja obećanog Mesije i nema ničega ne manjka. Bilo je vrijeme, međutim, kad su dolazili gosti, u to vrijeme obećani Mesija alejhi selam bi im dao svoju vlastitu hranu i on bi ostao bez jela. Međutim, danas u raznim zemljama svijeta ljudi, hiljadama ljudi jedu iz njegove kuhinje. I ovo je ponovo, nije završna, konačna stvar. Sada ova kuhinja će se i dalje širiti, sve više i više širiti u svijetu. I stotine hiljada ljudi, možda milion ljudi će jesti iz njegove kuhinje. I možda stotine hiljada i možda milioni ljudi nakon što povjeruju u njega uvećat će svoju bogobojaznost također. Danas, među onim Ahmedi muslimanima koji zavrađujemo svjetovna sredstva i standard koji u njima vidimo, to je ponovo na visini, ali nije na vrhuncu, ali dalje raste i uvećava se. Ako samo pogledate na aranžman kuhinje, ako neko odi tamo i zamisli se na tom i posmatra to jasno, i zamisli u sebi rane stepene u životu obećanog Mesija alejhi selama, to postane dokaz istinitosti obećanog Mesija alejhi selama. I sigurno u našoj vjeri ovo je nešto što uvećava našu vjeru. Iako možemo reći da u ovom aranžmanu s ciljem da sve ovo vodi, žrtvovanje finansijsko mora biti prisutno u džematu. Ovo je također rezultat iste bogobojaznosti koju je Hazreti Mesih alejhi selam rekao da mi zbog veze s obećanim Mesijom i to dobivamo, da Allah učini da svaki od nas osposobi nas da posvetimo stvarnu pažnju, da Allah stvori u nama stvarnu pobožnost i ispravnost. Hazreti Mesih radijallahu anhu, govoreći o karakteru obećanog Mesija alejhi selama, on je objasnio razne aspekte njegovog života. I način kako on opisuje i zaključke koji dobivamo iz toga, to je posebna odlika njegovog pisanja. Obična osoba samo gledajući na jedan događaj može uživati i radovati se i samo pređe preko toga nakon što uživa u tom događaju. Međutim, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu iz iste te stvari on uzima vrlo delikatni i vrlo prefinjenu tačku i stvar. I ove stvari također postaju sredstva uvećanja naše vjere i daje nam dalju jakost. Hazreti Mesih Maud alejhi selam u svom stilu, načinu kako je uzimao hranu, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu kaže da stil, način kako je Hazreti Mesih Maud alejhi selam jeo, uzimao hranu, vrlo je jedinstven. On kaže, nisam nikog vidio tako jede. On bi prije svega uzeo ovu plosnatu lepinu koja bi mu bila data, uzeo bi jedan zalogaj i s ciljem da napravi zalogaj, on bi prije toga isjekao ovu plosnatu lepinu u male komade i na svakom rekao subhanallah, subhanallah. Onda bi uzeo mali komadić toga i samo bi dotakao u jelo i dotakao svojim usnama. I je stanje tako bilo korenjeno u njega da neki ljudi su bili iznenađeni i neki ljudi su mislili da on možda uzima halal komadiće od hljeba. Međutim, svrha je bila samo da pokaže da mi uzimamo hranu dok još uvijek postoje određeni teški stepeni u religiji islama i mi zato kažem subhanallah, subhanallah i on izgovara subhanallah kao da izražava izvinjenje Allahu, kao da kaže ti si učinio da se ova hrana napravi, ovo je neophodnost za život i niko ne može od toga izbjeći. Inače, kad je religija u teškoći
i uznemirenju, to nije nešto za naš opravdano onda. Tako da izgleda kao da je on napravio veliku žrtvu i borio se da kad je uzimao ovu hranu, ovo je bio sukob između njegovih osjećanja i situacije koja je bila prisutna u njegovom srcu u potporu religiji. Isto tako između ovih zahtjeva koji je s ciljem da se ispunimo za potrebe prirode, on je morao da čini kao hrana, a osjećanja koja je imao za religiju i također prema potrebi za ljudske potrebe kao što je uzimanje hrane. Između ove stvari je bila borba između ovog dvoga u njemu samom unutar njega. Tako uzimanje hrane također je bila jedna od prinuda za njega. Stvarna želja i stvarna stvar je bio napredak religije islama. Tako ovaj primjer obećanog Mesija alejhi selama također skreće našu pažnju da kad koristimo blagoslov i blagodati Allahovi blagoslova trebamo spominjati Allaha, sjetiti se Allaha i izražavati plemenitost i pobožnost prema Allahu dželešanu. Treba da to upotrebljamo, koristimo na takav način kako smišlju kako možemo unapređivati religiju i uzeti učešće u ovom prenošenju poruke i širenju poruke islama i u ovom stilu načina uzimanja hrane obećanog Mesija alejhi selama. Dalje objašnjenje ovog tespija, znači veličanja Allaha dželešanu, je u ovom ajetu koji u prevodu kaže sve na nebu i na zemlji veliča Allaha. Hazreti Muslima od radijallahu anhu je uzeo prefinjenu ovu tačku iz toga i kaže Hazreti Mesija od alejhi selam kad je uzimao hranu, kao što smo ranije spomenuli, on bi uzimao samo jedan kao komad hljeba. Iako mnogo komadića hljeba su ispred njega uvijek bili mali komadići hljeba. Njegova navika je bila da napravi male komadiće i uzme jedan mali komad i stavi u usta, a drugi komadići su još uvijek bili ispred njega na stolu. Ja ne znam, Hazreti Muslima kaže, zašto je Mesija Maud tako radio, međutim mnogi ljudi su govorili Hazreti Mesija Maud alejhi selam da je tragao koji dio hljeba veliča Allaha, čini ibadet, a koji ne. Tako da on kaže, ja nisam čuo da obećan Mesija o ovome govori, međutim sjećam se da su ljudi tako govorili. Tako da Allah dželešanu kaže da sve na nebu i na zemlji veliča Allaha. Postoji glas veličanja koji izlazi. Dakle, zašto onda Allah dželešanu tako kaže da sve na nebu i na zemlji veliča Allaha ili hvali Allaha? Dok mi ne možemo čuti ovo njihovo veličanje i ono što mi ne možemo čuti, kakvo je onda potreba da nam se to kaže? Ako oni veličaju Allaha i hvale Allaha, šta to nama znači? Kakva je svrha nama da nam se to kaže? Zašto nam Allah to govori? Je li to negdje napisano u časnom Kuranu? Da u džennetu, na primjer, Abdurrašid po imenu, on je tamo ostao 10.000, nekoliko desetina, 4.000 godina. Nema nikakve potrebe za nas da to znamo i zato Allah dželešanu ne spomenuo ove stvari. Onda Allah dželešanu kaže u prevodu sve na nebu i na zemlji veliča ili hvali Allaha. To bi onda jedino značilo vi također nastojite da slušate ovo veličanje u hvalu. Kad mi kažemo da je mjesec na nebu gore, znači da ljudi treba da izađu i da vide. I kad mi kažemo da neko pjeva, značenje toga je da kao da šaljete poruku, idite slušajte što pjeva. Slično tome Allah kaže sve na nebu i na zemlji veliča Allaha ili hvali Allaha. Znači isto tako, to znači nastojite da slušate, da čujete ovo veličanje. Dakle, ovo pokazuje da ovaj tesbih veličanje je nešto što je moguće da mi slušamo. Neko slušanje je vrlo niskog reda, a neko vrlo visokog reda. Međutim, slušanje visokog reda ovog ibadeta veličanja mogu čuti samo oni koji imaju oči i jezik
duhovne. Zato se od muslimana traži da napočne kažu Bismillahirrahmanirrahim, na kraju treba da kažemo Alhamdulillah. Također kad obučemo novu odjeću ili vidimo nešto lijepo, treba da veličamo Allaha u skladu s tim. Šta to onda znači veličanje od strane muslimana mumina? To znači da će on veličati i veličanje hrane, odjeće i drugih stvari je zapravo podupire ovu stvar koja je tamo spomenuta. Kad osoba kaže Bismillah i kad završi kaže Alhamdulillah i kad odjedne novu odjeću i kad hvali Allaha i veliča Allaha. Ovo su stvari koje čovjek radi, osoba radi. Međutim, ovo je zapravo veličanje Allaha koje učinimo kroz ove stvari. Kad osoba postane zahvalna gledajući na te stvari, onda ovo veličanje je također u ime ovih stvari koje mi uzimamo. Međutim, koliko je stvari koji zapravo kažu, koji se zapravo postupaju u skladu s ovim. Oni jedu dan i noć, idu na planine, vide rijeke i lijepu zelene oblasti, vide žito da napreduje, da raste, da se talasa, vide ptice kako pjevaju. Međutim, kakav efekat to ostavlja na njihovo srce? Jel to kad sve vidimo, to postoji li osjećaj da veličamo Allaha? To zapravo znači, ako ti ljudi to ne rade, znači oni to ne čuju. I oni kao da to ne čuju. Tako Huzur kaže, ja vam kažem, da postoje glasovi koji nisu iz ušiju, nego dolaze od srca. Dakle, zahvalnost, kad Allah dželešanuhu, kad osoba izražava zahvalnost Allah dželešanuhu, onda veličanje ljudi zapravo je veličanje onih stvari koje su izražene kroz jezikom osobe. Dakle, ovo treba da razumijete. I mi isto tako treba da posvojimo ovaj stil tespiha veličanja Allaha, ovaj način. Bogobojaznost zahtijeva da ova vrsta veličanja treba da bude redovan dio sastav života našeg. U ovo vrijeme Allah dželešanuhu obećani Mesija je određen da pobije optužbe koje nevjernici iznose protiv islama. Na jednom mjestu Mesija kaže kako je sjedio u džami i jedan kršćanin je došao i on kaže, ti kažeš da jezik časnog Kur'ana je majka svih jezika, dok je činjenica da onaj koji umul aksina vrlo kratak i onda idu da šire taj jezik. Hazreti Mesija da li se nam je rekao, mi ne vjerujemo na ovu formulu koju Max Muller predstavlja, on je uvijek vrlo kratak i brz. Međutim, da kažemo ukratko, mi vjerujemo s ciljem da završimo ovo, mi vjerujemo u to. Međutim, pogledajte zapravo na časni Kur'an i na arapski jezik i onda recite. I ta osoba je također, čovjek je rekao da engleski u poređenju s arapskim je vrlo dobar jezik. Hazreti Mesija alejselam nije znao engleski. Međutim, rekao je, dobro, molim te reci mi, ako hoćeš da kažeš moja voda, šta ćeš reći? Ja bih rekao moja voda, čovjek je rekao. Onda je obično se rekao na arapskom, samo kaže moja. Samo govoreći maji, znači moja, znači podrazumijeva se moja voda, tako je spomenuto. Sada mi reci, je li kraće moja voda ili moja? Obično se nam nije znao engleski, međutim Allah dželešanuhu ga je osposobio da kaže takve riječi koje ovaj kritičar je onda bio posramljen. I onda je priznao da u tom slučaju arapski jezik je vrlo kratak. Ovo je zapravo cijela situacija, vrijedi za cijeli časni Kur'an. Allah dželešanuhu daje obećanje ovo časnom poslaniku da će Allah zaštititi časnog poslanika od napada ovih ljudi. Znači uvijek će biti ljudi koji će učiti časni Kur'an i one će imati istinsku ljubav prema časnom Kur'anu i bit će u stanju da predstavi komentar časnog Kur'ana.
i oni će strašno pobiti optužbe protivnika koji će biti potučeni do zemlje. Drugo, časni Kur'an, u njemu spomenuta takav sadržaj kako god oni optužbu iznesu, odgovor samo sadržan se nalazi. Mesih Maud kaže u pogledu ovog vremena jednog čovjeka, on je pokušao da pobije optužbe kršćana i onda Allah dželešanu je odredio obećanog Mesiju alejselama koji je za dugo vremena se suočavao s neprijateljima. I kad je on umro, čak neprijatelji su priznali da je on branio put Islama tako veličanstveno da ni jedan drugi muslimanski učenjak nikada tako nije učinio prije njega i nalik njemu. Niko to nije tako uradio, tako branio Islam. U prijevodu ovo kaže Allah će te zaštititi, Allah je tako kazao. Ovo je manifestacija bila toga, ovo je bilo obećanje Allahova časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će ga Allah zaštititi, časnog poslanika, i kad su ga neprijatelji napali sabljom, Allah dželešanuhu je učinio da ta njihove sablje prepuknu i da otupe. I napadači napadali su ga u historiji, međutim Allah je odredio uvijek ljude koji su u detalje proučavali historijske knjige i pobijali ove optužbe. Čak stariji ovi kritičara pokazuju da optužbe koje oni iznose protiv Islama zapravo više su vezane za njihovu vlastitu religiju. A stvar koja se odnosi na časni Kur'an i hadis, to je bilo objašnjeno, to je objasnio običan Mesih alejselam lično. Tako da danas također ovi ljudi koji kritikuju Islam i Helme Kelam, znanje raspravljanja, dokazivanja obećana Mesija je tako to učinio da su oni ostali poraženi. Mi treba da posjetimo pažnju tome da Allah dželešanuhu i u potporu njegove vjere koju on objavio također pokazao čudo u potporu njemu i također daje argumente, dokaze, poučavao ga dokazima. I oni ljudi koji su intelektualna vrsta ljudi, u njihovim srcima i u umovima oni su otvoreni i ima ljudi koji s namjerom ili željom da postanu učenjaci, oni kažu određene stvari koji nisu tako dobre i protivnici onda nađu neku priliku da kritikuju Islam. Hazret Muslim Maud radijallahu anhu spominjući ovakav događaj kaže: ljudi sve više umeću stvari u religiju, ne shvataju kakva je to sramota. Da u vrijeme Hazreti Mesih Maud alejselama je osoba koja je bila iz Batala, jedan čovjek, kasnije on postao Ahmedi, on je bio vrlo predan Ahmedi. Hazreti Mesih Maud alejselatu vesselam je spomenuo ovaj predmet, ovo je prije spomenuto, da je arapski majka svih jezika. Svi jezici su potekli iz arapskog. Tako da je ova osoba, ovaj čovjek, uzeo je ovo pitanje, ovaj predmet i potrošio je neko vrijeme, svoje vrijeme na tome, međutim nije imao dovoljno znanja da možemo dokazati svaku pojedinu riječ, da je svaka riječ drugih jezika potekla iz arapskog. Hazreti Mesih Maud alejselam je znao vrlo dobro leksikon i umijeće istraživanja i bio je veliki učenjak jezika, tako da koji god je predmet spomenuo bilo je bazirano na znanju. Kad je on rekao da se sve nalazi u časnom Kur'anu, onda on nije mislio da u časnom Kur'anu je zapisano, na primjer, kako se obavlja posao od tapetara, kako obavljati posao nekog drugog zanimanja, kako obavljati zemljoradnju i tako dalje. Time što je on rekao sve u Kur'anu, znači se sve religijski zahtjevi i potrebe, sve je spomenuto u časnom Kur'anu. Međutim, ovaj čovjek, osoba, mislio je da je sve tamo u časnom kada se nalazi. Nekoga je pitao, kad je on galamio i uzvikivao u stvarnosti da je sve u časnom Kur'anu, onda je neko koji nije bio dobro uravnotežen rekao je: gdje su spomenuti začini i ove stvari? On je rekao, sada treba da dane svoj vlastiti argument, i on je rekao,
Alulu Belmerđan. Značenje ovih riječi je moti i pel i bisri, druge slične stvari koje dolaze iz mora, to znači krompir. Tako Hazreti Muslima kaže, neki ljudi misle oni više vole šta ljudi odluče i da je to konačna riječ i da se to ne može promijeniti. S druge strane, ljudi se mijenjaju i cijelu stvar pokvare. Ja se sjećam, 1974. bio je nered i buna i jedan hodža je govorio i dao je komentar na suru Kul Huvallahu koji u prijevodu je htio da dokaže da znači da Ahmedi gluho bilo nemusliman. Govorio je jednu stvar koja se uopšte nema veze s tim, ne odnosi se na to. Svetimo se ima, kaže, ovakva vrsta ljudi idu do krajnosti, do oba dvije krajnosti. Najbolja stvar je srednji put i s ciljem da budemo u stanju, treba zapravo da budemo spremni da prihvatimo promjene. Međutim, stvarati promjenu je u rukama Allaha. Kad god on želi i odluči, on napravi dovede do promjene. I kada on stvori promjenu, onda ljudi svijeta, svjetovni ljudi, kada Allah želi da napravi promjenu, onda to svijet i svjetovni ljudi ne mogu zaustaviti. I onda ima nekih ljudi, pogrešno mišljenje ovih ljudi u pogledu toga, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je spomenuo da u vrijeme obećanog Mesija alejhi selama čovjek je došao Kadijan i rekao je, ako Mirza sahiba od njega se pita jesi li ti Ibrahim i jesi li ti Nuh, Musa ili si Isa i ti si Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, onda ovaj čovjek je rekao, Allah dželešanu je također meni rekao ti si Muhammed. Onda su ljudi počeli da ga obrazuju, da ga podučavaju. On je rekao, ja čujem glas od Allaha i on meni kaže ti si Muhammed i vaše onda argumente ne mogu utjecati na mene. Onda su ljudi više postali umorni da ga obučavaju, da ga obrazuju i mislili su da on treba da bude predstavljen Hazreti Mesih Maud alejhi selam, da ga predstavljen. Tako da su tražili da kalifatul Mesih prvi napravi za njega, da zakaže, da se sretni sa obećanim Mesihom alejhi selam. I kalifatul Mesih prvi je podnio ovaj zahtjev i molbu obećanom Mesihom alejhi selam i on je odredio vrijeme i ovaj čovjek je doveden obećanom Mesihom alejhi selam. I on je rekao svaki put Allah dželešanu meni kaže ti si Muhammed. On je rekao, Allah sigurno ne govori samo da se ti Ibrahim, Musa, Isa, ali kad kaže da si Isa, onda Allah dželšanuhu, ja sam to rekao, onda Allah dželšanuhu meni je dao odlike Isa i kad kaže da sam Musa, onda su znakovi slični znakovima Musama meni dati. Ako Allah dželšanuhu cijelo vrijeme tebi kaže ti si Muhammed, onda je pitanje da li ti on daje duboko značenje časnog Kur'ana i prefinjene predmete, on otkriva tebe. Ovaj čovjek je rekao, ne, on meni ništa ne daje. Onda zatim sam rekao, ovo je razlika između lažne i istinite osobe. Ako je osoba stvarno u istinu, Allah odredi osobu, ako zaista hoće da dočeka gosta, on mi daje stvarnu hranu, ako hoće da ga ismeje, onda metne prazno tanjir i kašku i kaže ovo je riža, ovo je jelo, jedi. Allah ne pravi šalu od ljudi, šeitan pravi šalu od ljudi. Dakle, ako ti je rečeno da si Muhammed, onda duboko značenje časnog Kur'ana i prefinjeno učenje treba biti tebi objašnjeno. Onda osoba koji tebi to govori, ako ti to nije dato, je onda šeitan, a ne Bog. Ako ti Allah dželešanu kaže, onda Allah predstavlja ove stvari pred takvom osobom. Međutim, ako tebi ništa nije predstavljeno i dato, Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, ako tebi ništa nije dato, onda ti trebaš biti siguran da onaj koji ti kaže da ti si Muhammed nije to od Allaha nego od šeitana.
I činjenica je da je Allah taj koji je odgovoran za stvaranje promjene. Dakle, oni ljudi zbog određenih snova imaju pogrešno neko razumijevanje i shvatanje i počnu da iznose vrlo visoke tvrdnje, one zapravo su pod utjecajem šeitana. I Allah dželešanu, kad god on nešto dadne nekome, on isto tako pokazuje veličanstvenost i sjaj toga. Allah pokazuje znakove svoje potpore i pomoći i tu pokazuje praktične znakove Allahovi radi u prilog te osobe. To je ono što smo mi vidjeli kod obećanog Mesije alejhi selama. I ovo je njegovo predskazanje u pogledu u pogledu Muslima. I mi to vidimo da je to ispunjeno u pogledu Hazreti Muslima radijallahu anhu. I ovo je također na isti način kako vidimo utemeljenje halifata u džematu, kad je on dao ovo obećanje koje mi vidimo praktično da se ista stvar događa. Tako da Allah dželešanu dadne svakom Ahmedi veličanstvenost vjere i dubinu vjere. Poslije džume namaza huzur kaže, ja ću klanjati dženazu namaz za Mukarrema Sahibzade Amatul Bari Sahibu. 31. augusta i 1. septembra u noći između ova dva dana ona je umrla sa 87 godina i na lillahi ve inna ilaihi rađiun. Mukarrema Amatul Bari Begum Sahiba bila je unuk Hazreti Mesih Maud alejhi selam. Ona je bila kćerka Šešiv Sahiba i Nawab Muhammed Ali Sahib je njegova je to sestrična i Sejdanul Ambetul je snaha Hazreti Sejid Sahiba, Nawab Begum Sahiba. I Nawab Bat Ahmed Sahibova žena je također bila moja tetka, huzur kaže. Ona je rođena u Kadijanu. – 29. novembra 1944. Kad je trebalo da bude vjersko vjenčanje, ja Basim Sabi je bio tamo, kad se otvorilo Mesih drugi, je na dan u petak prije nego što je započeo džumu, on je najavio nikah, vjerska vjenčanje, i rekao da će najaviti određene vjerske vjenčanje. I ovo sam ja spomenuo mnogo puta, huzur kaže, Muslima ovdje rekao, kaže, ja sam to mnogo puta spomenuo, da ljudi koji su blizu meni ili su posveđeni religiji, osim tih ja neću moći da najavim druga vjerska vjenčanja osim oni koji su ovdje, i neću moći onda ovih svojih dragih najaviti. Ja ću danas najaviti vjersko vjenčanje Abbas Sahiba, koja je moja mlađa sestra, i Abdallah Khan Sahibov sin. I on je dao savjet u pogledu predanosti, spomenuo Hazreti Mesih trećeg i kaže da je najveću žrtvu učinio među djecom Mesija alejhi selama i Hazreti Fatul Mesih treći je dao, tako da su ju tako savjetom skladu s tim. Onda je spomenuto da je Hazreti Mesih Maud alejhi selam prije 60-70 godina objavio ovu objavu koja kaže, mi smo vidjeli da je ova objava ispunjena i veličanstvenost objave je sve očitiji. Znakovi su objavljeni, oni izgledaju da su veličanstveni i veličanstvenost njihova je tu. Međutim, protokom vremena veličanstvenost ovih znakova postepeno blijede. Međutim, postoji određeni znakovi, oni su takvi da na početku izgledaju mali, međutim, protokom vremena postanu veći, sve veći, i to protokom vremena veličanstvenost ovih znakova se uvećavaju, porastu.
Dakle, kad je se Muslih Maud alejhi selam dobio ovu objavu Tarana Slamida, u to vrijeme su bila samo dva siromašna Mesija alejhi selama i poslije toga rođeno je još neki sinovi i kćerke su mu se rodili i onda Allah dželešanu je produžio njegovu porodicu i sada potomstvo od sinova i kćeri ova djeca se sada žene i još više dokaza ove objave riječi Tarana je sve više i niko ne može da kaže tačno koji je znak u tome. Potomstvo mnogih ovih ljudi se povećava, međutim pitanje je koliko mnogo potomstva ovih ljudi su pripisani, vezani sa ovim ljudima da budu ponosni što su njihovi potomci. Potomci većine ljudi kad ih pitate kako ime tvog pradjeda, oni vjerovatno ne znaju. Međutim, Talama i Slavija ovo nam govorim da je potomsko da time se imao da će nastaviti da budu vezani za njega i pripisani s njim vezani. I ljudi podižu prste i upiru, pokazuju da je taj i taj od potomaka običnog Mesija alejhi selama i ovo u skladu s njegovom pretkazanjem dokaz njegove istinitosti. Da Tarana Slamida nije samo da će rasti broj njegovih potomaka, nego će zapravo utemeljiti veličanstvenost i istinitost običnog Mesija alejhi selama i to je spomenuto u tome. Da je njegov položaj tako visok i da je njegovo ime tako visoko da broj njegovih potomaka koji će biti vezani za njega, oni će zaista imati veliku veličanstvenost što su povezani s njim. Dakle, predskazanje ne kaže da će biti veliki broj potomaka koji će biti blagosloveni, znači zapravo će svakog dana uvećavati se broj potomaka i kakav god visoki položaj postignu i ako postanu kraljevi, oni će ipak nastaviti spominjati da su sebe će pripisivati i vezivati sa obećanim Mesijom alejhi selam. Ovo je značenje ovog Tarana Slamida. Da obećan Mesija alejhi selam kaže da Allah rekao tvoji potomci nećete nikada izgubiti iz vida i nikada neće pokušati da te zaborave. Hazreti Mesija Maud alejhi selam kaže objašnjenje ovoga je da nema sumnje, neke ljudi od tvojih potomaka će umrijeti, nema sumnje, kako je tako određeno od Allaha, ali po tvoji potomstvo neće se dokračiti. Ako jedna osoba umre, 4 će i biti rođeno. I prirodno u tom slučaju onda broj njegovih potomaka će porasti. Hazreti Mesija Maud alejhi selam njegovo stanje u detalje će postati sredstva njegove veličanstvenosti i oni će se ponositi da sebe vezuju, da su povezani s običnom Mesijom alejhi selama. I kad tako budu radili, drugim riječima, to će značiti da potomstvo će biti priznavati veličanstvenost svog pradjeda. I također, svijet to također prihvata. Ja sam ovo spomenuo u detalje, da ova stvar stavlja veliku odgovornost na porodicu običnog Mesija alejhi selama, da uvijek treba da imaju ovo na umu i ova tvrdnja izjava Hazreti Mesije Maud alejhi selama treba da uvijek imamo na umu, da kad je rekao ako se vezujete za mene nemojte mi donijeti nikakvu sramotu i poniženje. Ako je to veličanstveno, što nije sve, nego da postupate po svemu što je dato njegovom učenju i da nastojite da sačuvate čast i poštovanje prema običnom Mesiji alejhi selam. Ovo je odgovornost svih članova porodice običnog Mesija alejhi selama, da se Allah svi osposobi da uvijek ovo imamo na umu. Kad se dogodilo odvajanje Indije od Pakistana, stvoren je Pakistan. U to vrijeme ova gospođa imala čast da putuje u istom autobusu u kojem je Hazret Ahmadžan, žena običanog Mesije alejhi selam, putovala i neke druge žene u porodici su također putovali istim autobusom. I onda kad su došli u Lahor, tamo su se smjestili, gdje Hazret Muslih Maud radijallahu anhu tamo boravio jedno vrijeme. I ona je cijelo vrijeme boravila u Lahoru. Njena specijalnost je bila da pazi na siromašne ljude i gostoprimstvo. Bila je vrlo neformalna
I njena kuća uvijek bila ispunjena gostima, svim vrsta gosta, bilo da su bili rodbina ili stranci i možda siromašni ljudi. Ona je pazila na gostoprimstvo na najbolji mogući način i to je bila njena istaknuta odlika. I uvijek je pokazivala visoko poštovanje prema svakom. I krug njenih kontakata je vrlo širok, osim familije, ona je znala mnogo ljudi, sve članove džemata, kogod bi došao u dodir s njom, imali su naklonost prema njoj. Biruselman Kutle, neki Ahmedi također, neki ljudi. Ona je također održavala tu vezu, čuvala tu vezu. Slično tome, jako je mnogo ljudi koji su došli privremeno bi dolazili, ima nekih ljudi, mladići, djevojke, članovi porodice, neki su studirali na univerzitetu i mnogi od njih su boravili u njenoj kući i dobivali su blagoslov njenog gostoprimstva, otvorenog srca. Bilo koje vrijeme kad bi osoba koja je došla, ona je bila spremna da ponudi gostoprimstvo. Slično tome, bilo je mnogo, ona je spominjala, navodila događaje iz života obećanog Mesije i drugi. Ona je trošila pare da pomogne siromašnim ljudima i također za obrazovanje djece siromašnih porodica. I također kad su sklapali brak, ona velikodušno je davala njima. Mija Abbas Sahib, kad je on umro, kad je kroz narati talim, kroz njegov ime ona je počela kao stipendije u ime njegovom, kao ona je jednom pala je i slomila je nogu, imala je 2-3 operacije i vrlo je osjećala je bolove, međutim sve je to podnijela s velikom izdržljivošću i strpljenjem. Prošlo je kroz taj period, tako da 31. augusta i 1. septembra navečer imala je srčani udar i umrla inna lillahi ve inna ilaihi rađiun. Bila je vrlo dobra i standardna redovna u davanju doprinosa. Malo je visoki standard u davanju. Također po programu oporuke ona je to sve isplatila u toku života. I do 92. ili 93. bila je u oblasti Lahora jednoj i u tom svojstvu leđne obavljala je dužnost, bila je sekretar i služila je džemat. Jedan put je bila generalni sekretar u Lahoru. Kao što sam rekao, bila je vodila je brigu veliku o siromašnim ljudima, bila je vrlo velikodušna i uzimala je učešće i učestvovala, sudjelovala u njihovom tuzi i radosti. I ja sam je vidio kako pomaže ovim ljudima kao da su njena vlastita rodbina. I ako bi neko rekao nešto što je mu se dopadalo ili uradio neku službu, Munira Sabadi Sahib iz Kadijan kaže 1999. otišla je u Kadijan na godišnjicu Dželse. Munir Sabadi Sahib imao je priliku da je služi, tako ona mu je dala turban i neku odjeću, obično mi se jeli sa nama slično tome, neki drugi ljudi. Ove godine neki ljudi su također spomenuli da ja sam imao drugu vrstu mantila u vrijeme primanja zavjeta bajata, nije bio zeleni nego drugačije boje, bio je smeđe boje. Ovaj mantil, Huzur kaže, mi je dala ova moja tetka, to je bio mantil koji je koristio obično misijali selam i došlo je to u nasljedstvo Šerif Sahiba i ona je meni dala ovo i rekla ja ovo tebi dajem. I u ovom pogledu također. I onda ona je imala takav odnos sa hilafetom vrlo snažan
i veliko poštovanje i predanost imala prema halifatu. Ona bi mene telefonirala, Huzur kaže, željela je da priča sa mnom i uvijek je bila zabrinuta da moji potomci isto tako da treba da budu pobožni, da učine dobra djela i uvijek je molila od Allaha da to bude i mi treba da molimo Allaha da naši potomci također drže naše dobre vrline i kao i ove žene i da Allah ima milosti prema ovoj ženi. Kao što sam rekao, poslije džume namaza ja ću klanjati džunazu namaza u gospođu u odsustvu. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.